Bible, lettura di Mario. Io ho ripresentato, io ho declarato sempre una scuola. Ma scusi, la parola, ho morito. Io Mario non sa chi ce l'ha, se io ho avuto, almeno per gli occhi di loro. I već dve nedelje ništa od tople vode. Šta sad da ga... Mi stavila kvasac? Da. Prvo vodu, kvasac i so i ono sve, a? Nisam samo so stavila. Ajde. A sam stavila prvo vodu, kvasac. So i šećer, malo, da. Nisi ništa stavila? Nisam stavila so. Nemam šećer, a nemam ni so. Evo ti, šećer. To je so, ima tu, nemam... Veca moram. Ali moraš sad lepo da ga... Hoću, ajde. Da, ja ću, ajde. Nemoj se. A? Moraš lepo da promješaš. Hoću. I šta onda? Ovo šećer nije moranje, ali imam ja šećer, ćeš ti dam? Pa možeš, ali ne moraš, kako hoćeš. To hleb baš praviš, ne? Aha. Možeš lepo da ga... Da, da, s tim ručicama. Počela sam se. To vidim. I kada čekam? Ja nisam spala sad. Koliko si stavila kvac? Pa ovako. Četvrtinu, polovinu? Da, četvrtinu. A ja, tri dana smo se kartali. Trećinu.